Odbornici Skupštine grada Prijedora usvojili su prvi rebalans budžeta za ovu godinu u iznosu od 83.606.055 konvertibilnih maraka. Razlika između nacrta i prijedloga u rebalansu je 1.248.455 maraka. Uglavnom se razlika odnosi na 500.000 transfera predsjednika Republike za sufinansiranje projekata pomoć povratničkom stanovništvu, za izgradnju fizkulturne sale naselju Gomjenca u okviru škole osnovne škole Branko Ćopić. I određene su, znači, bilo je određeni povećanja na prihodovnoj strani. Prošle su 3 godine mandata aktuelne vlasti, a ono što je obećano uglavnom nije urađeno, smatra samostalna odbornica Biljana Knežević. Ono što je otkrio ovaj budžet, što je očigledno, samo ne znam zašto narod ne želi to da prihvati, to je činjenica da je politika Saveza za nezavisni socijaldemokrata čista manipulacija i u ovom slučaju imamo isto to. Dakle, vidjeli ste da postoji stavka u budžetu koja našim sugrađanima, povratnicima, obezbeđuje pola miliona konvertibilnih maraka i u svom izlaganju sam rekla da apsolutno nemam ništa protiv toga. Naredna godina biće izazovna i čekaju nas brojni projekti, poručuje gradonačelnik Slobodan Javor. Kada je riječ o izgradnji bolnice, kako kaže, radi se na izradi idejnog rješenja. Što se tiče podrške sa republičkog nivoa za sanaciju od poplava, mi smo dobili prvobitno za prošle, pretprošle poplave, dobili smo 200.000 maraka od strane vlade Republike Srpske, a što se tiče savjeta ministara, obećano nam je pomoć od 100.000 maraka i to čekamo. Ta sredstva ćemo utrošiti za sanaciju tamo gdje je prioritetno, znači imamo dosta stvari koje smo procijenili da bi eventualno podizanjem određenih nasipa i čišćenjem korita umanjila se mogućnost plavljenja određenih područja u našem gradu. Odbornici su danas donijeli odluku o imenovanju kolegijuma Skupštine grada. Čine ga predsjednik i potpredsjednik, predsjednici klubova odbornika, odbornici političke stranke koja nema formiran klub, nezavisni odbornici, sekretar Skupštine i gradonačelnik ili osoba koju on ovlasti.